Izuzetna mi je čast pozdraviti sudionike jedne ovakve konferencije u svoje ime I u ime Bosne I Hercegovine. Naime, neosporno je zadovoljstvo biti domaćin regionalne konferencije Dobro upravljanje u zemljama Zapadnog Balkana pod pokroviteljstvom RESPA-e. Ponajprije zbog toga što sam duboko uvjeren da će ova tema konferencije uveliko doprinijeti proširenju pozitivnih iskustava članica, a ujedno jačati I značaj I ulogu RESPA-e koju još nismo u potpunosti prepoznali. Reforma javne uprave uz vladavinu prava I ekonomski rast jedan od ključnih prioriteta država koje pretendiraju na članstvo u Europskoj uniji. Značaj reforme javne uprave ogleda se upravo u tome da ispunjenje ostalih predpristupnih uvjeta nije moguće bez odgovorne, transparentne I učinkovite javne uprave, jer samo takva javna uprava može adekvatno odgovoriti na zahtjeve koji se ogledaju u preuzimanju propisa I standarda Europske unije. Unatoč tomu što neke od država članica RESPA-e već imaju kandidacijski status, činjenica je da je reforma javne uprave, odnosno dobro upravljanje, I dalje podjednako aktualna I značajna tema za sve države regije. Iako sve države regije imaju već duži niz godina strateške I operativne dokumente za provedbu reforme javne uprave, nesporno je da se još uvijek suočavaju s brojnim problemima glede provedbe definiranih programa I aktivnosti, a osobito glede praćenja rezultata I mjerenje učinaka tako provedenih reformskih programa I aktivnosti. U želji za što bržom provedbom reformskih aktivnosti, često se zanemari činjenica da su za provedbu istih potrebni ljudi, državni službenici koji imaju adekvatnu stručnu I znanje u oblasti strateškog planiranja, izrade procjena, učinka propisa I politika, javnih konzultacija, međuinstitucionalnih konzultacija I koordinacije. Upravo su ti visokostručni I znanjem potkovani državni službenici temelj za provedbu reformskih aktivnosti, a sve države regije, uključujući I Bosnu I Hercegovinu, godinama se bore s problemom nedovoljnih ljudskih kapaciteta I potencijala za provedbu suštinskih reformi, zbog čega je reforma državne službe kao jedan od segmenata reforme javne uprave ključna. Pored navedenog, postojeće zatečene administrativne, to jest upravne strukture u kontekstu organizacije uprave u državama regije, te nedovoljna koordinacija između različitih razina vlasti, kao što je to slučaj s Bosnom I Hercegovinom, otežavaju reformske procese. Naravno, pored nabrojanih značajnu ulogu za provedbu reformske aktivnosti ima I proračun, odnosno sredstva koja države planiraju izdvojiti za provedbu reformskih programa I aktivnosti. Do sada se u većini slučajeva oslanjalo na donatorska sredstva I međunarodno financiranje reformske aktivnosti kroz različite međunarodne projekte, a posljedica je bila preklapanje, nekonzistentnost I nemogućnost praćenja stvarnih rezultata I učinaka provedenih reformskom aktivnosti. Jasno je da reformski procesi iziskuju velika financijska sredstva, a svjesni smo činjenice da nijedna država regije nema neograničena sredstva na raspolaganju. Ipak, upravo zbog toga potrebno je staviti akcent I na financijsko planiranje I upravljanje javnim financijama, jer ako dobro isplaniramo, onda ćemo imati adekvatan temelj za osiguranje sredstava Europske unije, ali I drugih donatora, za potporu provedbi reformskih aktivnosti. Jedini pravi način da se iskaže ozbiljna namjera I volja za preuzimanje vlasništva nad reformskim procesima jest da se adekvatnije planiraju financijska sredstva, da se nedvosmisleno jasno prikaže da su države I njene institucije odlučne ispuniti obveze koje su preuzele podnošenjem zahtjeva za članstvo u Europskoj uniji. Dakle, dobro I učinkovito upravljanje javnim financijama predstavlja I itekako značajan stup reforme javne uprave, jer I ona održava opredijeljenost, ozbiljnost I odgovornost ključnih aktera reformskih procesa. RESPA, kao regionalna međuvladina organizacija za poticanje I poboljšanje regionalne suradnje, te podršku reformskih aktivnostima u oblasti javne uprave u državama Zapadnog Balkana, koje svoj rad I djelovanje pomaže vladama regija da razviju bolju javnu upravu, da poboljšaju javne usluge koje pružaju, te općenito doprinosi poboljšanju sustava upravljanja u državama članicama RESPA-e, s ciljem usmjeravanja istih da budu okrenuti prema građanima I poduzećima, kroz ovakvu podršku I pomoć RESPA doprinosi ispunjenju predpristupnih uvjeta I pripremi država regija za članstvo u EU.
Zbog svega navedenog, a s ciljem razmjene iskustava i najboljih praksi, inicirao sam organizaciju regionalne konferencije o dobrom upravljanju u državama Zapadnog Balkana, koja bi na jednom mjestu okupila sve ključne aktere reforme javne uprave u državama članicama RESPA. Svakako, zahvaljujem RESPA-i po čijim pokroviteljstvom smo organizirali ovu konferenciju i koja je svojim autoritetom okupila sve eminentne sudionike ove konferencije. Cijenjene kolege, zadovoljstvo mi je pozdraviti sve sudionike, ali i sudjelovati na ovoj regionalnoj konferenciji, te se nadam da će nam zajednička odlučnost i težnja za boljom budućnošću kroz razmjenu ideja stvoriti bolje okruženje za brži put prema europskim integracijama, zbog čega nam svima želim uspjeh u daljem radu uz želju da današnja konferencija poluči dobre rezultate. Hvala vam lijepo.